Generalni direktor kompanije Pfizer Albert Bourla otkrio je u ponedjeljak da nije primio vakcinu protiv virusa korona koju je njegova kompanija razvila u saradnji sa nemačkom BioNTech. Bourla je rekao u izjavi za CNN na početku uvođenja doza vakcine protiv virusa korona u Sjedinjenim Državama: "Imamo etički komitet koji se bavi pitanjem koje prima i postoje strogi zakoni o odredbama iz Centara za kontrolu i prevenciju bolesti. Zbog toga pazimo da ne smetamo i da se neki ljudi vakcinišu pre ostalih, ali očekujem da će od mene komisija tražiti da primim vakcinu jer su istraživanja pokazala da će ljudi vjerovati vakcini ukoliko je generalni direktor primi." Prošlog petka uveče nadležne američke vlasti odobrile su upotrebu vakcine koju su proizveli Pfizer i BioNTech. Plan distribucije vakcine uključuje pratnju službenika obezbeđenja tereta od napuštanja fabrike dok ne stigne na krajnje odredište. Odlučeno je da će zdravstveni radnici i stariji ljudi koji žive u staračkim domovima biti prva grupa imunizovana vakcinom. Prema medijima, službenici iz javnog zdravstva i službenici nacionalne bezbednosti preporučeni su od strane viših članova vlade da prvi prime vakcinu kako bi izgradili poverenje u javnosti.